patrijarhe pravoslavne Konstantinopoljskog i Vaseljenskog Vartolomeja, Aleksandrijskog i sve Afrike Teodora, Antiohijskog i celog istoka Jovana, Jerusalimskog i sve Palestine Teofila, Moskovskog i sve Rusije Kirila, Rumunskog Danila, Bugarskog Neofita, Gruzijskog Iliju, blaženjejši arhijepiskopi mitropolite pravoslavne, Kiparskog Krizostoma, Atinskog Jeronima, Poljskog Savo, Albanskog Anastasija, Slovačkog i Čeških zemalja Rastislava, Severne Makedonije Stefana i visoko preosvećenog mitropolita Joanikija,